Osnivač i bivši predsjednik kendo kluba Katori iz Paraćina Ivan Jovanović je od 25. oktobra prošle godine na poziciji predsjednika Kendo Saveza Srbije. Od 2016. je bio na poziciji generalnog sekretara, tako da mu posao u Savezu nije stran. To što je neko iz Paraćina na ovoj poziciji u velikoj meri je proizvod zapaženih rezultata kendo kluba Katori iz ovog grada. Što se tiče same te pozicije ili funkcije, to je opet odraz nekog našeg dugogodišnjeg rada koje su drugi klubovi i naši prijatelji to prepoznali. Ta neka funkcija kao sad što je mene, da kažem, zadesila, ja ne smatram da je to nešto bitno za sam klub i za samog mene. Meni je važnije bavljenje samom tom veštinom. Znači, ja kad budem prestao da se bavim kendom, ja ću prestati da se bavim i drugim stvarima vezano za kendom. Kendo Savez Srbije će u narednom periodu akcenat staviti na treninge i povećanje broja kendoka u Srbiji, dok će rezultate i takmičenja ipak biti u drugom planu. Mi ćemo samo malo sada, da kažem, u budućnosti, taj takmičarski deo kendoa vrlo malo da pomerimo fokus na razvoj kendo u Srbiji. Znači, gde nam je cilj da povećamo broj takmičara, da povećamo broj ljudi koji vežbaju kendo i da pokušamo da iznapredujemo malo u samom sistemu sporta u Srbiji, da probamo da preskočimo jednu kategoriju. Mi smo sad u četvrtoj kategoriji na olimpijski sport, da probamo da pređemo u treću kategoriju ukoliko je to moguće. Jovanović kaže da je u kendu najbitniji trening, a upravo to je svim klubovima najviše falilo. Ne smemo da zaboravimo da su skoro svi klubovi prestali sa vežbanjem, gde su trenizi što otkazivani, pa ponovo krenu, pa ponovo budu, da kažemo, ukinuti, ovo je što zbog mera, što zbog same situacije, tako da nismo uspeli da napravimo ni neki kontinuitet vežbanja, tako da to je u mnogome poremetilo sam rad u Kendo Savezu Srbije. Zbog epidemijske situacije su u protekloj godini otkazana mnoga takmičenja, tako da je juniorska reprezentacija Srbije u kendou aktuelni šampion Evrope još od 2019. godine. Veliki broj takmičenja je za ovu godinu već unapred otkazan, a ako epidemijska situacija bude to dozvolila, u Srbiji nas 2021. godine između ostalih očekuju i AIDO evropsko prvenstvo, balkansko i državno prvenstvo u kendou. Ja se više brinem za taj kontinuitet vežbanja, za taj, da kažem, deo veštine, a mnogo se manje brinem za taj takmičarski, jer takmičarski po nekom mom viđenju može da se nadoknadi. Ali ovaj veliki gubitak u tom nekom kontinuitetu nije poguban. Sve će to da se preboli, ali svakako je jedna stepenica nazad. Kendo nije samo veština koja se ogleda na takmičenje, znači gde bi ljudi vežbali da bi se takmičili. Kendo ima i vaspitno-edukativni karakter, kendo se vežba i zbog samog sebe, i zbog napretka i karakternog i fizičkog. Pored funkcije predsednika Kendo Saveza Srbije, Ivan Jovanović je i dalje trener kendo kluba Katori iz Paraćina. Kaže da bi voleo da još dugo na taj način pomaže klubu čiji je osnivač i napominje da otkazana takmičenja i pauze u treninzima zbog epidemijske situacije nisu jedini problem sa kojima se Katori suočava. Paraćin je grad koji napušta veliki broj mladih zbog studiranja, pa je zato seniorska kategorija dosta slabija od juniorske. Katori ipak ima predstavnike u reprezentaciji, ali i veoma zapažene rezultate na takmičenjima. Pa nije ni čudo što predsednik Kendo Saveza Srbije dolazi baš iz ovog grada.